3 palestinska novinara ubijena su u izraelskom vazdušnom napadu u centralnoj Gazi, saopštili su pripadnici civilne zaštite. Prema navodima civilne odbrane Gaze, njihov automobil pogođen je u oblasti Al-Zahra. U napadu su poginuli Mohamed Salah Kešta, Anas Gunaim i Abdul Rauf Šat. Navodi se da su radili za Egipatski komitet za humanitarnu pomoć i snimali kampove za raseljene civile. Izraelska vojska saopštila je da je gađala nekoliko osumnjičenih koji su upravljali dronom povezanim sa Hamasom, tvrdeći da su predstavljali pretnju njenim snagama. Dodali su da je incident još uvek predmet istrage. Humanitarna organizacija za koju su novinari radili navela je da je vozilo bilo jasno obeleženo njihovim logom i da je napad izveden tokom humanitarne misije. Hamas je napad nazvao opasnom eskalacijom i kršenjem primirja. Palestinski sindikat novinara ocenio je ubistva kao ratni zločin i pokušaj da se utiša palestinski glas. Prema podacima Komiteta za zaštitu novinara, od početka rata u Gazi ubijeno je najmanje 206 novinara i medijskih radnika, što ovaj sukob čini najsmrtonosnijim ikada zabeleženim za medije.